Poštovani gledalci, gledate Župsku hroniku. Uprkos nedostatku radne snage, u Župi ne jenjavaju infrastrukturni radovi. Ovih dana započeto je asfaltiranje puta od Boturića prema Banovcu u dužini od 2,2 km, u čiju izgradnju je vlada Srbije uložila više od 30 miliona dinara. Radove na ovoj deonici obišli su predsjednik opštine dr. Mirko Mihajlović, predsjednik skupštine Slavoljub Miljković i pomoćnik predsjednika opštine za rad sa mesnim zajednicama Bojan Kovačević. Pre svega bih se zahvalio Republici Srbije i predsjedniku Aleksandru Vučiću, vladi Republike Srbije, koji pokazuju da je svaki deo naše lepe republike je podjednako zastupljen u njihovim glavama i u njihovim interesima i gledaju da se Srbija razvija ravnomerno, ne kao do sada, kada su neke druge vlasti bile na čelu naše republike, kada se izgrađivali samo pojedini delovi naše republike. Vidite sada, ova deonica je od 2 km i 200 metara i vrednost je preko 30 miliona dinara i ove godine, znači, Republika Srbija će uložiti samo u putnu infrastrukturu u opštini Aleksandrovac preko 120 miliona. To je jedan ogroman dobitak za sve stanovnike opštine Aleksandrovac, pogotovo za ljude iz Gornje Župe, koji su pretežno orijentisani da se bave turizmom, stočarstvom, voćarstvom i tako dalje, i to je nešto što će u svakom slučaju omogućiti i bolji i brži transport i ljudi i roba u cijeloj opštini Aleksandrovac. Kako saznajemo, država će do kraja godine asfaltirati još dva putna pravca u Župi. Uskoro očekujemo da krene i asfaltiranje deonice od 2,5 km u mesnoj zajednici Drenča i to je u završnoj fazi, pripreme su u završnoj fazi, tako da, znači, moramo biti izuzetno zahvalni. Ove godine će samo vlada Republike Srbije asfaltirati u opštini Aleksandrovac preko 12 km puteva. Jer očekujemo početak i radova na deonici puta Dobroljupci i Igruš u dužini od 800 metara, što je takođe finansira vlada Republike Srbije, i očekujemo da naredne godine nastavimo istim intenzitetom. Primetno je da u svim infrastrukturnim radovima, ne samo u Župi, već i Srbiji, fale radnici. Ono što je posebno značajno i što se retko kada, gotovo nikada nije desilo u Srbiji, da jednostavno sada je otimanje za izvođače radova. Jednostavno nema dovoljno radne snage da sve ono što Republika može da isfinansira da se ostvari. Nadamo se da ćemo u narednom periodu uspeti da potrebe ovog našeg stanovništva zadovoljimo na što bolji način i da ćemo i mi kao lokalna samouprava aktivno učestvovati na rešavanju drugih infrastrukturnih pitanja koji se tiču boljeg života našeg stanovništva. Inače, vremenske prilike omogućile su putarima da započnu intenzivne radove na nekoliko lokacija, a cilj Aleksandrovačke lokalne samouprave je ravnomerno ulaganje u gradskim, prigradskim i seoskim sredinama. Beležimo pripremne radove za asfaltiranje deonice lokalnih puteva u mesnim zajednicama Donji Stupanj i Ljubinci, kao i u ulici Solunskih ratnika. Radovi se finansiraju sredstvima iz budžeta opštine Aleksandrovac. Tokom novembra meseca primetan je blagi pad broja obolelih od virusa COVID-19, tako da je epidemiološka slika u opštini Aleksandrovac malo povoljnija u odnosu na oktobar mesec, ističe doktorka Veroslava Đorđević-Tomić, direktorka Doma zdravlja. Da kažem da je za nijansu bolja epidemiološka situacija, evo brojke su sledeće. Znači, malo da uporedimo, oktobar mesec bilo je 938 pozitivnih, u novembru 348. Broj pregleda u oktobru mesecu 5500, u novembru oko 4000. Znači, ipak imamo jedan pad broja pacijenata. Međutim, naša dijagnostika i dalje radi punom parom. Broj laboratorijskih analiza u novembru mesecu 2300, broj snimaka pluća 366, broj poslatih pacijenata u Kruševac, što na infektivno odeljenje, što na pulmologiju, je oko 100, u oktobru mesecu je bio 150, tako da teži slučajevi i dalje postoje. Ovo je četvrti talas, ukupno koliko je bilo tokom četvrtog talasa obolelih pacijenata? 500 smo imali u septembru, oko 200 i nešto u avgustu, 938 u oktobru, u novembru 348, to bi mogli da saberemo. Veliki je to broj pacijenata, veliki broj pozitivnih,
da li su to problem nepoštovanje mera, da li je to problem prosto najavljanja na vreme i tako, ne znam. Pad broja obolelih beleži se i kod dece. Nakon školskog raspusta situacija u školama je zadovoljavajuća. Pre raspusta je to bilo malo lošija situacija. Dosta dece sa respiratornim infekcijama, posle raspusta je to potpuno zadovoljavajuće. Znači, nemamo neki veliki broj pacijenata, standardno radimo na dečijem, radimo sistematski pregled, sporadično se javljaju deca sa temperaturom, ništa posebno. Sad trenutno ništa posebno, posle raspusta. Kako teče imunizacija pacijenata? Pa što se tiče prve doze, vrlo loše. Znači, broj pacijenata koji se javlja za prvu dozu, sad u ovom periodu, je dosta mali. Znači, to je 1, 2, maksimalno 5. Znate, ljudi koji su primili prvu i drugu dozu, redovno dolaze i za treću, njih je najveći broj, oni su otpoštovali sve to, ali ostali su nam dosta slabi. Mlađa populacija se mnogo slabo javlja na vakcinaciju, ne znam kako ćemo na to da utičemo. Trebalo bi zbog i njihovog zdravlja prevashodno, a ne zbog nekih propusnica za kafiće, za kladionice itd. Da prestane. Da sačuvamo zdravlje. Da sačuvamo sebe. Da sačuvamo druge. Da nastavimo da idemo dalje. Da pobedimo zajedno. Vakcinacija do kolektivnog imuniteta jedini je način da vratimo zagrljaj. Prijavite se za vakcinaciju putem sajta imunizacija.euprava.gov.rs ili telefonom 0800 222 334. Sve mere za sprečavanje širenja koronavirusa i dalje su na snazi i za osobe koje se vakcinišu. Odeljenje za finansije i lokalni ekonomski razvoj opštinske uprave opštine Aleksandrovac sačinilo je nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2022. godinu, te u vezi s tim obaveštavamo građanke i građane da će javna rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2022. godinu, koji je objavljen na sajtu opštine Aleksandrovac 25. novembra 2021. godine, biti otvorena 15 dana od dana objavljivanja. U toku trajanja javne rasprave, zainteresovana lica mogu dostavljati predloge, primedbe i predstavke na nacrt odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2022. godinu i to predajom na pisarnici opštinske uprave opštine Aleksandrovac, poštom na adresu opštinske uprave opštine Aleksandrovac, ulica Jaše Petrovića, broj 26, 37230 Aleksandrovac ili putem maila na adresu soalex@ptt.rs. Usmena rasprava o nacrtu odluke o budžetu opštine Aleksandrovac za 2022. godinu, u kojoj će moći da učestvuju sve zainteresovane građanke i građani, bit će održana 10. decembra 2021. godine u Velikoj sali Aleksandrovačkog doma kulture Milosav Vuca Mirković sa početkom u 10 časova. Povodom Svetskog dana borbe protiv SIDE, koji se obeležava 1. decembra, već po tradiciji Crveni krst Aleksandrovac, u saradnji sa Domom zdravlja i osnovnim i srednjom školom, organizovao je niz aktivnosti u cilju edukacije ove mlade populacije, kao i da bi se istakao značaj prevencije i ranog otkrivanja HIV infekcije. Pa eto, s obzirom na ove neke naše epidemiološke mere koje svi moramo da poštujemo, ove godine smo u saradnji sa Domom zdravlja odlučili da sve to radimo na tri lokacije. Jedna je u osnovnoj školi Aca Aleksić, srednjoj školi i osnovnoj školi Ivo Lola Ribar. Ciljne grupe su deca osmog razreda osnovne škole i naravno svi učenici srednje škole. Šta je poenta priče? Poenta priče je da smo u osnovnoj školi uradili pre svega jedan vid testiranja dece, tako što će test od 20 pitanja da popune, gde ćemo mi da vidimo gde se nalazi neko njihovo znanje, odnosno predznanje na temu 1. decembra Svetskog dana borbe protiv SIDA i SIDA uopšte i HIV-a kao takvog. A što se tiče srednje škole, propagandni materijal smo
pripremili i delit ćemo učenicima srednje škole, naravno uz prigodnu priču i koga šta bude interesovalo. Mi smo tu na pultu gde ćemo pojašnjavati sve one nedumice koje oni budu imali. A u osnovnoj školi Ivo Lola Ribar ćemo da uradimo jednu prezentaciju i puštanje filma Dečko koji se stideo, što je, jeste propagandni materijal Crvenog krsta, gde ćemo deci pre svega približiti celu ovu priču i da ih bar osvestimo i podstaknemo na to šta bar ne treba da rade u ovim teškim vremenima, a i pandemija SIDA već traje nekih 40 godina, tako da mislim da je vreme da nađemo ili neku vakcinu ili neki lek za to, pa trudit ćemo se svi zajedno i svi smo zajedno na istom zadatku. Svečanom priredbom u medijateci osnovne škole Aca Aleksić obeležen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembar. Šaljivu priču o ljubavi, odlomak iz romana Autobiografija Branislava Nušića, pripremili su učenici 4. 3. sa učiteljicom Danijelom Luković. Povodom 3. decembra, dana osoba sa invaliditetom, korisnici društva MNRO delili su propagandni materijal u centru grada, a o značaju obeležavanja govori Zoja Ivanović, sekretar društva. Značaj obeležavanja samog dana je zaista velik. U prilog tome govori i činjenica da je obeležavanje dana osoba sa invaliditetom u stvari poteklo sa Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 1992. godine, jer je misija Ujedinjenih nacija u očuvanju mira i ljudskih prava prepoznala da su prava osoba sa invaliditetom u velikoj meri ugrožena. Znači, 1992. godine 3. decembar se obeležava kao Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Mi od našeg osnivanja generalno obeležavamo taj dan i negde uvek nastojimo da radimo na edukaciji. Tako da smo i ove godine odštampali odgovarajući propagandni, ali i edukativni materijal i napravili smo poklončiće koji su u stvari deo nas. I to je ono što smo mi ovom prilikom želeli da poklonimo našim sugrađanima, jer je svaki taj poklončić rađen sa puno ljubavi, sa puno strpljenja, sa puno angažovanja i sa puno vere u ljude. Inače, predsjednica Komisije za rodnu ravnopravnost Katarina Petković danas je u prostorijama društva MNRO predočila roditeljima đaka lokalni akcioni plan za rodnu ravnopravnost sa posebnim akcentom na deo koji se odnosi na osobe sa invaliditetom. Za nekog ko hoće da radi, uvek ima posla, a primjer za to je seosko domaćinstvo Tomić i naša sugrađanka Radica. Po zanimanju je učiteljica, ali pored tog omiljenog rada sa decom, Radica se bavi seoskim turizmom i preradom šumskih plodova, voća i povrća koje ubira na imanju svoje porodice. Ovo je seosko domaćinstvo Tomić, podeljeno na dva dela. Jedan deo je ovde u Aleksandrovcu, a drugi deo je gore na Kopaoniku u selu Kriva Reka. I to je svestrano domaćinstvo koje se bavi, da kažem, svim i svačim. Kao sve što se dešava u Srbiji, moramo da budemo svestrani da bi opstali i preživeli. U Aleksandrovcu se bavimo preradom domaćih proizvoda, a u Krivoj Reci nam se nalazi sirovina, a takođe u Krivoj Reci se bavimo i seoskim turizmom. Šta prerađujete sve? Pa pošto je Kriva Reka na 1300 metara nadmorske visine, pošto je to šumovit predeo, bogat biljkama, bogat jagodič i bobičastim voćem, mi se bavimo prikupljanjem tog voća, pečuraka, a takođe se bavimo i proizvodnjom maline, aronije i crne ribizle i to prerađujemo posle i pravimo predivne sokove, slatka, džemove, kompote i još ponešto. Sve je domaće, bez ikakvih dodataka, bez aditiva, bez konzervansa. Radimo po tehnologiji naših baka, onako kako me je učila majka, kako me je učila svekrva, jer oni u to vreme nisu imali te dodatke kao što sada ima. Čest je učesnik raznih manifestacija i sajmova gde izlaže proizvode pripremljene po domaćim receptima. Tu se na bakinom ćilimu mogu naći neke poslastice, ali i nezamenljive vunene čarape i nazuvci. Svakom poslu prilazi temeljno, a kupci su oduševljeni. Relativno na teritoriji cele Srbije smo prisutni sa našim proizvodima, a istovremeno i reklamiramo seoski turizam.
Kako kupci reaguju na vaše proizvode? Oduševljeni su. I mnogi naši kupci tretiraju naše sokove kao lek. Sa tih raznih manifestacija imate i neka priznanja, nagrade za vaše proizvode. Ima toga, ali nije nam poenta u tome, nego je poenta da imamo što veći broj korisnika naših proizvoda. I mi smo bili oduševljeni i dočekani slatkom od borovnice i preukusnim pijanim voćem. Sve domaće i pripremljeno sa puno ljubavi, a ta pozitivna energija i optimizam jednostavno zrače iz radice. Pored toga što sam učiteljica, znači pa prerađujem ove proizvode, pa seoski turizam, pa onda bavimo se i tom poljoprivredom u Krivoj Reci, to su sve poslovi, a samo smo nas dvoje, i to su sve poslovi koji nas baš angažuju i traže nam puno vremena, i onoliko koliko možemo mi da postignemo, mi toliko i radimo. Ja moram moje koleginice uvijek da pomenem, jer one su moji pokretači. Bilo šta da treba i da ih pozovem, one su uvijek tu da mi pomognu, a ja njima. Volim ja da popijem kafu, volim da izađem sa svojim koleginicama na piće, to obožavam, ne da volim, nego obožavam. Volim i da popričam i sve to, ali opet ima vremena. Ako, kako se ono kaže, ako ima volje, ima i načina. Ima se vremena za sve. Lovačko udruženje Župa beleži značajne rezultate na planu unapređenja lovstva u opštini Aleksandrovac, koje je prepoznalo i Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Lovačko udruženje je osnovano davne 1898. godine, znači ove godine slavimo 123 godine postojanja. Gazdujemo površinom lovišta Župa, ukupne površine 38,5 hiljade hektara. Imamo oko 800 lovaca raspoređenih u 14 lovnih revira, odnosno u 14 lovnih sekcija. Lovci ostvaruju svoja prava i obaveze u okviru svojih sekcija. Znači, lovci imaju obaveze iznošenja hrane, pravljenja lovno-tehničkih i lovno-uzgojnih objekata u lovištu i tu ostvaruju svoja prava za lov, odnosno izlov divljači. Danas se nalazimo u reprocentru u Tulešu, površina je 5,5 hiljada hektara, gde imamo reprocentar za divlju svinju. Trenutno imamo u tom reprocentru preko 20 jedinki divljih svinja, raznih starosne i polne strukture. Imamo 5 srneće divljači, imamo reprocentar za zeca, trenutno imamo oko 40 jedinki divljih zeca i ove godine u lovištu smo pustili 1500 fazana, s time što smo oko 500 fazana ostavili da ih pustimo u lovište krajem februara, početkom marta, znači za prirodnu reprodukciju posle u lovištu. Koliko vidimo, ostvarujete i dobru saradnju sa Ministarstvom poljoprivrede. Da, tu imamo jednu uspešnu saradnju. Reći ću vam samo da je površina lovišta bila 35.611 hektara, da se oni prepoznali naš uspešan rad ovde i ove godine su nam dodelili još jedan deo lovišta koji nije pripadao do sada zadnjih 20 godina lovištu Župa, to je površina Željina od ukupne površine od 3100 hektara, tako da smo sada kompletirali lovište u granicama opštine Aleksandrovac. Takođe, konkurisali smo za sredstva za kupovinu auta i pre neki dan smo dobili pola miliona dinara za kupovinu terenskog vozila radi lakše komunikacije u lovištu i iznošenja hrane, znači jedno transportno vozilo za prihranu divljači. Da pomenuo bih takođe da smo ove godine samo investirali u lovište, odnosno izneli hrane u lovište preko 3 vagona. To je znači negde oko milion dinara smo dali samo za prihranu divljači u lovištu Župa. Recite nam za kraj ovog našeg razgovora, koji su dalji planovi razvoja lovačkog udruženja Župa? Pa dalji planovi jesu postizanje ekonomskog kapaciteta lovišta. Jednim permanentnim radom u lovištu na očuvanje celokupnog ekosistema u lovištu i dopunom divljači u lovištu iz reprocentra, znači konkretno iz ovog reprocentra, planiramo, već rekao sam da ćemo 500 jedinke fazanske divljače da pustimo u martu mesecu. Takođe, po završetku lovne sezone na divlju svinju, pustit ćemo 10 jedinki divljih svinja u lovište Župa.
sport. Rukometaši Župe 54 pobedili su na svom terenu ekipu Zlatara iz Nove Varoši sa 40-35. U posljednjem kolu Super B lige Župljani gostuju ovog vikenda u Kraljevu, gde se sastaju sa ekipom Metalca. Poštovani gledaoci, pratili ste Župsku hroniku. Gledajte nas i sledeće nedelje u istom terminu. Hvala na pažnji.